I dok se prebrojavamo na naše i njihove, i popisivači Monstata bi do kraja godine mogli krenuti u posao od vrata do vrata. Iako vlada na današnjoj sjednici nije usvojila predlog zakona o popisu, nezvanično saznajemo da bi do toga moglo doći već sljedeće sedmice. Ipak, dio NVO sektora traži da se poštuje procedura i organizuje javna rasprava. Zato se zastalo već kod Savjeta statističkog sistema, od kog se tražilo da se u roku od 24 sata izjasni o nacrtu zakona o popisu, što za Dragana Koprivicu, koji je bio član ispred CDT-a, nije bilo prihvatljivo. Eventualnim usvajanjem zakona o popisu bez javne rasprave, vlada bi napravila još jedan u nizu katastrofalnih poteza nakon onog i onakvog tretmana Savjeta statističkog sistema, odnosno političkih pritisaka i organizovanja nelegalne sjednice. I iz vladajuće ure poručuju da popis stanovništva treba sprovesti kada se steknu neophodni uslovi. I oni traže javnu raspravu, pa ne vide razlog žurbi. Ukoliko se nekom samo iz političkih razloga žuri sa popisom kako bi se on stavio u svrhu novih prebrojavanja nacionalnih krvnih zrnaca i raspirivanja podjela, i ukoliko se u tome planiraju kršiti zakoni i procedure, URA u tome neće biti saučesnik. S druge strane, SNP traži popis ove godine, ali su zabrinuti što se u ovako veliki projekat ulazi bez plana aktivnosti. Smatraju i da Monstat nije dorastao zadatku. SNP traži od premijera Krivokapića da smijeni direktoricu Monstata Gordanu Radojević, koja je očigledno partijski vojnik bivše vlasti, jer jedino se bivša vlast buni protiv organizovanja popisa stanovništva ove godine. Ne odgovara im iz mnogo razloga, pa bi, kako su navikli, da izmanipulišu i odlože popis na neko vrijeme. Istovremeno, nakon što je televizija Vijesti juče ekskluzivno objavila sadržaj nacrta zakona o popisu, koji ne sadrži pitanje o invalidnosti, iz udruženja mladih sa hendikepom pozvali su vladu da to pitanje vrati u popisni obrazac i da sprovedu javnu raspravu. Koprivica istovremeno upozorava i da bi vlada udarila šamar Evropskoj uniji time što im ne bi poslala tekst zakona na davanje mišljenja. Zaista se nadamo da će u vladi biti dovoljno elementarne pameti da ovaj proces urade demokratski, urade transparentno, a ne na način koji nas vodi u nestabilnost. Nacrtom zakona o popisu predviđeno je da se građani izjašnjavaju i o nacionalnoj pripadnosti, vjeroispovijesti i jeziku.